Pozdrav za članove, ja ovo snimam u petak, a vi ćete to gledati sutra, što znači vi to gledate danas, a ja sam to snimio jučer. Wow, ovako, kratko, jučer sam, ljudi, bio u banci, položio sam onaj novac, odradio sam uplatu. Kad se vratim, ako koga od vas bude zanimalo, ako koga zanima, kogod želi provjeriti, mogu vam poslati od banke cijeli dokument na mail ako neko želi točnu provjeru. I dizajnirao sam, kad se vratim sad s puta, ćemo isprintati i to ćemo im odnijeti, znači uokvireno, da si mogu objesiti u tu dječju sportsku udrugu. Tako da sam htio i to podijeliti sa vama, da znate, 1/1 uplaćeno je. I rekli su mi da će novac biti na računu. Eto, ljudi, ja sam na putu, dok vi ovo gledate, vjerojatno sam negdje u avionu, tako da od srca poziv, pročačkajte malo po kanalu, pogledajte što ima od starih videa, nešto ste zaboravili, nešto niste pogledali itd. Ali vjerojatno sam, dok sam čekao avion, digao dosta članaka na kriptoteme.io, tako da sigurno zagrebite malo po portalu. Vidimo se.